Položaj novinara i novinarki u Srbiji i dalje je težak i neizvestan. Samo u prva tri mjeseca ove godine zabeleženo je 50 napada i pritisaka na bezbednost novinara i novinarki, dok su u 2023. godini registrovana 183 napada, pokazuje izveštaj NUNS-a o stanju slobode medija i bezbednosti novinara. Sa kakvim izazovima se susreću ženske organizacije u Srbiji u emisiji Forum TV Foruma, koju možete pogledati u četvrtak, 4. aprila, razgovarali smo sa istraživačicom u oblasti studije roda Tamarom Ivančević. Osnovna škola Vladimir Perić-Valter krajem jula dobija novog direktora, jer aktuelni direktor Milinko Mićović odlazi u penziju. Polaganjem cveća i komemorativnim skupom u četvrtak, 4. aprila, bit će obeleženo 20 godina od pogibije 12 đaka iz Bugarske koji su autobusom sleteli u Lim kod Kostuna. Počelo je testiranje dece za upis u prvi razred u osnovnim školama. U 7 osnovnih škola u Prijepolju od septembra bi trebalo da krene 290 đaka prvaka. Trojica atletskih sudija iz Prijepolja učestvovali na svetskom prvenstvu u krosu održanom minulog vikenda u Beogradu. U četvrtak smena oblaka i sunca, maksimalna dnevna temperatura 19 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Mirela Fazlić. Prema podacima iz baze NUNS-a, u 2023. godini zabeležena su 183 napada i pritiska na bezbednost novinara i novinarki u Srbiji, dok je samo u prva tri mjeseca ove godine zabeleženo 50 napada. Ono što zabrinjava je porast pravno neosnovanih tužbi za medije, odnosno slab tužbi, a skoro svaka treća novinarka u Srbiji je doživjela neku vrstu seksualnog uznemiravanja radeći svoj posao, pokazuje najnoviji izveštaj NUNS-a o stanju slobode medija i bezbednosti novinara u 2023. godini. Položaj novinara i novinarki i dalje je težak i neizvestan. Primanja su niska, izostaje nadoknada za prekovremeni rad, a često moraju da rade i na više strana kako bi obezbedili osnovna sredstva za život. Istraživanje također pokazuje da je u prethodnoj godini zabeleženo 11 fizičkih napada, 123 pritiska i 46 verbalnih pritisaka. Imamo osude, imamo ta početna procesuiranja, vidite pojedinačne tužioce i policajce koji zaista ulažu određenu vrstu napora, međutim, kad dubinski to analizirate kao što to čine ovi naši indikatori, indeks bezbednosti, vi zapravo vidite da suštinski ljudi nisu uopšte pripremljeni, niti dovoljno senzibilni, da uopšte razumeju koja je to uloga novinara i šta njima zapravo prijeti. Koliko je važno da vi razumete da novinaru jednostavno ne sme da se oseti nesigurno dok radi svoj posao zato što to ima brojne posledice poput cenzure, povlačenja iz samog posla, promišljanja da li uopšte da se bavi tim. Zabrinjava da je 29% novinarki radeći svoj posao doživjelo seksualno uznemiravanje. Novinarke su i dalje često meta rodno zasnovanih pritisaka kako u samoj redakciji, tako i van redakcije. Pored toga što se recimo preti napadom na život i telo, tu se dodaje i nešto što je vezano za njen izgled, način na koji ona ponaša, na koji se ponaša, ko je ona, jer je žena, ko je ona da uopšte izveštava o tome. Uvek i jako često su to mizogene pretnje, naročito smo to imali recimo sad u slučaju, ovi nekoliko slučaje, Vanja Đurić, Ksenije Pavkov, da je to bilo gotovo neverovatno sa čime se ne samo muškarci, nego čak i žene služe kada upućuju, recimo, kad vrše pritisak ili upućuju pretnju novinarki. Tako da to zapravo jeste ogroman problem. NUNS je u posljednje tri godine zabeležio 48 tužbi koje bi mogle da imaju elemente slab tužbi, odnosno pravno neosnovanih tužbi, od toga najmanje 11 u 2023. godini. Tuženo je 25 novinara i medija. Ima brojnih slučajeva, naročito na lokalu, kad vam se presudi 150, 200, 250 hiljada, to može da utiče ozbiljno na rad jednog malog lokalnog medija. Vi morate jednu platu da odvojite da biste
platili, ne znam, nečiju povredu ugleda i časti zbog toga što ste napisali nešto što je istinito. Onda vreme koje vi provodite, koje morate da odvojite da biste seli otišli na ročište, troškove koje morate platite da bi stigli, troško advokata da vas zastupa, trošak samog odgovora na tužbu koji zavisi dosta od vrednosti, odnosno od samog tužbenog zahteva, iznosa, prosto ajde da se vratim na taj psihološki problem koji postoji i to je užasan pritisak. Tim ljudima nije stalo do 500, 600 hiljada, 10 hiljada evra, 15. Njima je to sve jedno. Važno je da oni učine da se vi osetite nesigurnim i da ne biste više radili. Đurić dodaje da iako se poslednjih godina broj procesuiranih napada na novinare i novinarke povećava, većina njih i dalje odustaje od tužbi jer ne želi da prolazi kroz čitav proces na kraju kog počinioci napada ne budu adekvatno kažnjeni. Istraživačica u oblasti studije roda Tamara Ivančević iz Beograda već 2 godine sa organizacijom BEFEM radi na istraživanjima o desnim i antirodnim pokretima i mogućim feminističkim odgovorima i strategijama. Tim povodom posetila je Forum žena Prijepolje i također bila gošća emisije Forum TV Foruma. Za potrebe istraživanja Tamara Ivančević do sada je, pored Foruma žena Prijepolja, intervjue radila i sa predstavnicama ženskih organizacija iz Tutina, Leskovca, Vlasotinca, Kruševca, Niša i Novog Sada, kao i sa 2 LGBT organizacije iz Beograda. Ideja joj je da dođe do jasnije slike sa čime se sve ženske organizacije u Srbiji susreću u svom radu. Možda bi se mogli podeliti u neke 4 grupe, onako oštro. Jedno je pitanje ekonomske održivosti, sa kojim se sve problemima susreću da bi uopšte organizacija opstala, onda i da bi određene aktivnosti mogla da sprovedu i da pruže svu pomoć koja je potrebna. Tu je naravno uvek i pitanje regionalnih, domaćih i međunarodnih donatora. Takođe smo se bavile pitanjem bezbednosti, koliko se one osjećaju bezbedno na lokalu, od koga potencijalno dobijaju pretnje i kakva je saradnja sa institucijama. Nešto što je pomenuto kao važno i mapirano jeste saradnja sa medijima, da li imaju podršku medijima, da li su vidljive, da li su dovoljno priznate, budući da bi ta neka vidljivost uticala i na omogućavanje ove ekonomske održivosti. I neki dodatni poslednji aspekt koji je nekako istaknut kao bitan jeste definitivno ujedinjenost pokreta, odnosno kakva je saradnja, međusobna saradnja između lokalnih, regionalnih i međunarodnih ženskih feminističkih organizacija. Glavni nalazi su da je situacija nedovoljno dobra, u smislu da one trpe ogromne pritiske, da se zaista na dnevnom nivou bore za opstanak. Opširnije o procesu istraživanja, kao i zaključcima do kojih je došla istraživačica Tamara Ivančević, pogledajte u emisiji Forum TV Foruma u četvrtak 4. aprila nakon vesti u 17 sati. Osnovna škola Vladimir Perić Valter u Prijepolju od kraja jula imaće novog direktora, jer aktuelni direktor Milinko Mićović odlazi u penziju. Rok za prijavu na konkurs za direktora na period od 4 godine, koji je raspisan 6. marta, istekao je, a kako nezvanično saznajemo, stigle su 2 prijave. Prema uslovima konkursa, koji je raspisan 6. marta i koji je trajao 15 dana, propisano je da kandidati između ostalog imaju obuku i položen ispit za direktora ustanove, najmanje 8 godina na poslovima vaspitanja i obrazovanja i da imaju odgovarajuće obrazovanje za nastavnika škole, pedagoga ili psihologa. Cijela procedura oko izbora novog direktora škole trebalo bi da se završi do maja, kada prođe glasanje nastavničkog veća, školskog odbora i kada završnu reč bude dalo nadležno ministarstvo, rekao nam je aktuelni direktor Milinko Mićović. Mićović je na ovu funkciju imenovan 2002. godine i ostao je na ovoj funkciji u kontinuitetu pune 22 godine. Pre dolaska na mesto direktora bio je nastavnik tehničkog obrazovanja u školama u Ivanju i Valtaru. Osnovna škola Vladimir Perić Valtar najbrojnija je u našoj opštini. U ovoj školskoj godini pohađa je 914 đaka i trenutno ima 71 zaposlenog. U četvrtak 4. aprila obeležit će se 20 godina od pogibije 12 učenika i učenica iz Bugarske koji su autobusom sleteli u Lim kod Gostuna. Godišnjica tragedije biće obeležena polaganjem cveća na spomenike u Gostunu i Bijelom polju i komemorativnim skupom u Bijelom polju.
4. aprila 2004. godine kod Gostuna su život izgubili 4 dečaka i 8 devojčica, kada se autobus sa 48 đaka i njihovim vaspitačima iz grada Svištova surva u nabujali Lim. Đaci su se vraćali sa ekskurzije iz Dubrovnika. Godišnjicu ove tragedije delegacije iz ambasade Bugarske u Srbiji i Crnoj Gori, bugarskog grada Svištov, kao i delegacije iz opština Prijepolje i Bjelopolje, obeležit će polaganjem venaca u 11 sati na spomeniku Anđeli Salima u Gostunu, zatim u 12 sati na spomeniku 12 ruža u Bijelom polju, a zatim i u 12 sati i 30 minuta komemorativnim skupom u Centru kulture u Bijelom polju. Testiranje dece za upis u prvi razred u osnovnim školama počelo je 1. aprila. Prvi put u školske klupe ove godine će sesti deca rođena od 1. marta 2017. do 28. februara 2018. godine. Prema podacima predškolske ustanove Miša Cvijović, u 7 osnovnih škola u Prijepolju trebalo bi da krene 290 đaka prvaka, za 30 manje u odnosu na prošlu godinu. Zabeležili smo kako teče testiranje budućih prvaka u osnovnoj školi Vladimir Perić-Valtar. Vasilije je jedan od 290 predškolaca koji će sa pedagozima iz 7 osnovnih škola u Prijepolju proći testiranje za upis u prvi razred. U prvi razred osnovne škole 2024-2025. godine upisuju se sva deca rođena od 1. marta 2017. godine do 28. februara 2018. godine. Ovo je peta godina kako se upis i zakazivanje za testiranje vrši elektronskim putem preko portala e-uprave. Dovoljno je da se roditelji registruju i da zakažu termin koji njima odgovara. U našoj školi počelo je testiranje od ponedeljka, odnosno 1. aprila i trajeće do 31. maja tekuće godine. U našu školu po nekim podacima koje mi imamo, mi očekujemo oko 100 budućih prvaka u matičnoj školi, to su 4 odeljenja i u Zalogu će biti jedno odeljenje, možda desetak učenika, u Dušmanićima imamo jednog đaka prvaka. Na upis roditelji ne donose nikakvu dokumentaciju, a ukoliko ne uspeju da termin zakažu preko portala e-uprava, mogu pozvati školu pa će to učiniti pedagozi. Samo testiranje traje nekih 30 do 40 minuta i nema potrebe da se vrši neka priprema ni kod dece, ni da roditelji stvaraju neku tenziju kod deteta. Ulaze zajedno i dete i roditelj i dete crta crtež, pedagog, odnosno psiholog, popunjava bitne podatke o detetu. Kad se to završi, roditelj izađe, onda se obavi to testiranje. Na osnovu tog testiranja pedagog može da proceni kakav školski uspeh će dete da ima. Naravno, da se roditelju preporuka na što da obrati pažnju i do 1. septembra da se radi na tome. U školama u Prijepolju uglavnom se koriste testovi tip 1 kojima se procenjuje spremnost deteta i na osnovu kojih se dobijaju vredne informacije o sposobnostima i talentima budućih prvaka. Ovaj test ima nekih pet ovih subtestova, to su znanje, pamćenje, perceptivno zaključivanje, logičke operacije i verbalne sposobnosti. Kad se sve to sabere, njihovi ti odgovori, onda se dobija neka kompletna slika o detetu. Nakon više od 23 godine iskustva pedagoškog rada sa budućim prvacima, naša sagovornica ističe da se spremnost dece kroz generacije ne može porediti ili generalizovati, ali je utisak da su posljednjih nekoliko godina više prisutni logopedski problemi i nedovoljno dobra artikulacija glasova. Na svjetskom prvenstvu u krosu, čiji je domaćin bila Srbija, Prijepolje je svoje predstavnike imalo u sudijskim redovima. Među oko 60 sudija našli su se članovi organizacije atletskih sudija Prijepolja Spasoje Petrić, Adnan Hadžagić i Bakir Čičić. Zbog propusta u organizaciji, umjesto u Hrvatskoj, kako je prvobitno bilo planirano, 45. svjetsko prvenstvo u krosu održano je u Beogradu 30. marta. Okupilo je oko 500 takmičara i takmičarki iz 51 zemlje. Velika je čast, naravno, da smo pozvani trojica iz naše organizacije, atletske organizacije sudija Prijepolje, gdje je bilo 60 sudija, nas trojica smo bili iz Prijepolja. Znači, to je velika čast i zadnje dve godine učestvovali smo dva velika takmičara, dva svjetska prvenstva. Svjetsko prvenstvo
u dvorani i ova svjetsko prvenstvo u krosu. Pa kros je nešto novo za nas. Imao jednog samo sudiju što je već imao iskustva, on je inače Adnan Hadžegić. On je češće sudi na stazama, pa onda njemu je to, što kaže, nije novo. A za mene je za Bakira Čičića nešto novo, ali lepo iskustvo. Prvo svjetsko prvenstvo u krosu održano je 1973. godine u Varegemu u Belgiji, a ovu disciplinu od ostalih trkačkih razlikuje teren po kojem se trči, na kojem se nalaze veštačke prepreke. Organizacija je bila fenomenalna. Znači, bile su veštačke prepreke, blata, baš zanimljivo. Za mene, mislim, nešto novo. A takmičari iz cijelog sveta, nešto što cijela svet ima u maratonima, tim krosajima, bilo je u Beogradu za vikend. U krosu, u odnosu na klasične trke, nisu po stazama, nego je čisto trčanje kao po prirodi. Znači, tu imaju kao prirodne prepreke, na primjer blato, seno, klasična zemlja, pesak, i to je ono nešto što odvaja u odnosu na maratone i na ostale klasične trke. Hadžagić se nalazi upravo kod jedne od najtežih prepreka, blata. Tu mora dosta da se obrati pažnja, jer u blatu može da dođe do klasičnih stvari koje se dešavaju i na stazama, znači guranje, udaranje, izbacivanje. Koliko je takmičara ostalo bez patika? To je ono možda privuklo najviše pažnje. Pa sigurno je bilo jedno desetak patika koje sam ja naravno morao da izvadim da ne bi ometalo ostale takmičare. Svjetsko prvenstvo u Beogradu je, kao i mnoga prethodna, prošlo u dominaciji takmičara i takmičarki iz afričkih zemalja, pre svega Kenije i Etiopije. Tu su ubedljivo Kenijci i ostali iz ostalih afričkih zemalja. Nažalost, naši takmičari nemaju taj kvalitet, jer ogromne su razlike na tim dugačkim stazama. Nije to kao u sprintu gde se baš i ne primićuje razlika u odnosu i na Amerikance i na Jamajčane. Kenijci su već mnogo, mnogo odmakli u odnosu na čak i na Evropljane sve, a kamoli na takmičare iz Srbije. Udruženje koje okuplja atletske sudije u Prijepolju formirano je 2014. godine i trenutno ima desetak aktivnih sudija, nekadašnjih i sadašnjih sportista i sportskih radnika. Prvo da polaže atletskog sudiju za osnovnu licencu i s vremenom stiče se iskustvo, pa dobija se osnovna licenca bela, pa na kraju plava, kao što nas trojica imamo, i treba sad skorije vrijeme dobijemo crvenu licencu, to je zvanje međunarodnog sudije. U generalnom plasmanu najviše medalja na svjetskom prvenstvu u krosu osvojila je Kenija, druga je bila Etiopija, treća Uganda, a Velika Britanija je jedinu medalju, bronzanu, osvojila u mešovitoj štafeti. U četvrtak smena oblaka i sunca, minimalna temperatura 3, maksimalna dnevna 19 stepeni, već od petka toplije sa dužim sunčevim intervalima. Najavljene temperature za vikend bit će i do 27 stepeni. Toplo vreme i bez padavina meteorolozi najavljuju sve do petka naredne sedmice, kada se očekuje kiša i pad temperature za 10 stepeni. Od 21. marta do 4. aprila u Voli marketima. Volim dobro u ljudima. Slatko, više ukusa, 375 grama, 259. Zvrk sa mesom i krompirom, 800 grama, 399. Heljda testenina spirala, sporo sušena, posno, 250 grama, 149. Sledi kratko podsjećanje na najvažnije događaje ovog izdanja emisije Vesti. Položaj novinara i novinarki u Srbiji i dalje je težak i neizvestan.
Samo u prva tri mjeseca ove godine zabeleženo je 50 napada i pritisaka na bezbednost novinara i novinarki, dok su u 2023. godini registrovana 183 napada, pokazuje izveštaj NUNS-a o stanju slobode medija i bezbednosti novinara. Sa kakvim izazovima se susreću ženske organizacije u Srbiji u emisiji Forum TV Foruma, koju možete pogledati u četvrtak 4. aprila, razgovarali smo sa istraživačicom u oblasti studije roda Tamarom Ivančević. Osnovna škola Vladimir Perić-Valter krajem jula dobija novog direktora jer aktuelni direktor Milinko Mićović odlazi u penziju. Polaganjem cveća i komemorativnim skupom u četvrtak 4. aprila bit će obeleženo 20 godina od pogibije 12 đaka iz Bugarske koji su autobusom sleteli u Lim kod Kostuna. Počelo je testiranje dece za upis u prvi razred u osnovnim školama. U 7 osnovnih škola u Prijepolju od septembra bi trebalo da krene 290 đaka prvaka. Trojica atletskih sudija iz Prijepolja učestvovali na svetskom prvenstvu u krosu održanom minulog vikenda u Beogradu. U četvrtak smena oblaka i sunca, maksimalna dnevna temperatura 19 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste vesti televizije Forum. Hvala vam na pažnji. Prijatno.